8. juni dan je općine Novi Grad. 8. juna 1992. godine Armija Republike Bosne i Hercegovine krenula je u oslobađanje Žuči. Oslobađanje platoa Žuči i pobjede na ovom herojskom mjestu teme su emisije Domovina Ljiljana. Nakon obrambenih operacija, pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine i policije 8. juna 1992. poduzimaju ofanzivne akcije na više pravaca. Plato spomen parka Vraca Hrasno Brdo bio jedan od njih. Odredu tog područja uz Velešički pripadnicima policije stanice Novo Sarajevo u pomoć su došli pripadnici specijalnog odreda Bosna pod komandom Vinka Šamarlića. Vinko Šamarlić, moram napomenuti, je imao priliku da ode u Barcelonu, da nosi našu zastavu, da nas predstavi kao jedan od najboljih sportista Bosne i Hercegovine. Međutim, on je izabrao da bude sa nama i to daje još jednu njemu aureolu heroja nad herojima. To jutro, recimo, njegova rečenica jedna uvijek će mi ostati u sjećanju. Kaže, ja babi moj imam tremu, ovako je volio rukama, ono, kaže, kad god sam imao tremu, pobjeđivo sam. On je, nažalost, izgubio bitku sa životom, ali ušao u legendu. Tu sam zatekao naše koji su bili sa pokojnim Vinkom, Čajić, Samira, Kugla, oni su bili izranjavani po nogama jer tu se Visočije već vodila borba. Prsa u prsa, bacalo se bombe jedni drugima i to. Mogu reći samo da je bilo užasno. Sve je bilo, kuće gore, popaljeno, dim. Jedno je bilo malo rasula i ovo, ne znaš ko odakle puca. Uprkos gubicima, linije na ovom pravcu pomjerene su do dominantne kote gdje se nalazio rezervoar. U ovoj akciji učestvovali su borci 2. bataljona 1. slavne brigade, čiji su pripadnici na drugom pravcu s podršku jedinice iz Bogošće i Novog Grada uspjeli zauzeti stratešku kotu sa 3 odbrambene linije Orlić na Brdo Žuč. Oni su izuzetno bili ovdje, se ojačali svim i svačim. Prvo, njima je ovdje bio komandant iz Rajlovca, pukovnik. I onda imali su ovdje, razumiješ, dosta vojske, dosta oružja, dosta, razumiješ, i odavde su tačno vidjeli tamo svaku kuću, popalići, gađali su. Moram napomenuti da je ovo bila multietnička jedinica. Da su imali preko 400 Srba pravoslavaca, imali 150 Hrvata katolika, Jevreja i ostali. Od tih pravoslavaca 5 je dobilo najveće ratno priznanje Zlatni Ljiljan. Nažalost, to je nekoj našoj prošlosti, skorijoj prošlosti, istoriji se zna, ali se nažalost ne uči i školama. I jedini način na kojim u stvari edukujemo mlade je u stvari preko ovih TV emisija, preko stalnih svjedočanstva preživjelih učesnika tih bitaka, i to treba nastaviti raditi. Samo tog 8. juna poginulo je 229 pripadnika armije i policije. Jedinice zelenih beretki i MUP-a Stari Grad imali su za zadatak izvršiti napad u pravcu Trebevića sa ciljem zauzimanja platoa Vidikovca, Kula Grada, Pale Škula, kao i presjecanje putne komunikacije Lukavica Pale, kako bi onemogućili agresora da pružanje pomoći i vršenje pomoći njihovim snagama na drugim linijama naših napada. Zato Sarajevo ne smije zaboraviti svoje sinove koji su dali živote za slobodu. Poručene su obilježavanje na spomen obilježjima Pofalići, Velešići, Hrasno, Hrasno Brdo, Mezarju Kovači, Groblju Lav i na koti Orlić. Na Brdu Žuč svečano je otvoren spomenik Krila Slobode povodom dana odbrane općine Novi Grad Sarajevo i 32. godišnjice bitke za oslobađanje Žuči. Svečanom otvaranju spomenika prisustvovali su i mnogi građani i zvaničnici, uključujući člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića i generala Armije Republike Bosne i Hercegovine Atifa Dudakovića. Ovaj spomenik jeste i neka vrsta moralne obaveze naše cijele generacije koja je imala nesreću da se nađe u ratu, ali je svoju obavezu prema najbližima i svojoj domovini ispunila hrabro i, što je vrlo važno,
vrlo časno. Nisu čekali da im neko dođe na vrata, ni Šehović, ni Zajko, ni svi njihovi saborci. Uz njih brojni i Srbi i Hrvati su poginuli braneći žuč, ali Bosanci, koji se osjećali Bosancima i koji su bili spremni boriti se za ovu zemlju. Sa tim ljudima mi danas moramo da je gradimo i da je branimo. Pobjeda Armije Republike Bosne i Hercegovine na žuči jedna je od najvećih tokom agresije. Od pobjede u Pofaličkoj bitci borci Armije Republike Bosne i Hercegovine pomirili su linije agresora za više od 13 km do krajnje tačke na Golom brdu i tako došli na domak Vogošće. Mi smo 92. na današnji dan bili širom kantona Sarajevo, širom grada, na linijama kao ponosni pripadnik specijalne jedinice pod komandom Kemala Adamovića, Dragana Vikića. Mi smo bili na linijama i borili smo se na ovaj isti dan kada je bio glavni pravac kretanja žuč. Mi smo tada oslobodili žuč. Kamen temelja za ovo spomenu obilježje postavljen je 2022. godine. Raspon krila slobode je oko 25 metara, visina oko 15 metara. Spomenik će biti osvjetljen i vidljiv sa brojnih lokacija u Sarajevu, sa aerodroma, Bjelašnice i Trebevića. Spomenik u vidu stilizirane ptice kao simbola slobode dio je memorijalnog kompleksa Žuč. O borbama na Mijatovića Kosi i drugim velikim pobjedama Armije Republike Bosne i Hercegovine razgovarali smo s pripadnicima druge viteške brigade. Iza mojih leđa se nalaze krila slobode. Tu, ovo je krajnji domet, odnosno krajnje mjesto gdje dokle su naše snage držale svoju liniju odbrane grada Sarajeva. Mi smo 93. godine zauzeli ove prostore iza, dole vidi se prema gradu Sarajevu, formirali liniju, iako su ovdje vodile žestoke borbe za odbranu ovoga prostora. A značaj ovog prostora je u tome što je sa ovoga prostora se vidi cijeli grad Sarajevo, vidi se Vogošća, Ilijaš, vidi se tamo u daljini i druge planine koje su oslobađali naši borci sa drugih prostora iz Ilijaša, Vareša, Breze. A bitno za Sarajevo je da smo mi ovdje formirali liniju i da smo ovdje zaustavili neprijateljske položaje, neprijateljske jedinice koje su imale zadatak da presjeću grad Sarajevo na dva dijela. Mi smo ovdje formirali liniju i odavde, ovdje su u početku, dok mi nismo zauzeli ovaj položaj, bile njihove haubice, minobacači, i imali su i dva kontejnera odakle kao komandno mjesto. Oni nisu ukopavali, jer oni su imali namjeru ići dalje. Ali mi nismo dozvolili, mi smo prvo njih zaustavili 8.6. tamo na gdje sada se nalazi dom oslobodilaca, a evo sada i krila slobode gdje smo mi svojom borbom, svojom hrabrošću, momaka u patikama zauzeli ovaj prostor i dali gradu Sarajevo na korištenje. Kad smo mi oslobodili tamo mjesto Žuč, svi smo mislili da je to jedno malo brdašce, a kad smo izašli na to brdašce, vidjeli smo da se prema Vogošći prostire jedno velika visoravan. Ja bih tako nazvao visoravan. Kažu da ima oko 80 km kvadratni, što smo mi u tim trenucima oslobodili. U jednom razgovoru, ja sam razgovarao sa jednim čovjekom koji je imao dosta godina srpskog Srbine po nacionalnosti, on je rekao, meni je rekao doslovice da nikad Žuč nije bio oslobođen do 8.6. Što znači da smo mi u toj plejadi prvi borci Armije Republike Bosne i Hercegovine koji smo oslobodili Žuč, sačuvali ga i nismo dali da se neprijateljske jedinice vrate na ovaj prostor. Da bude jasnije, za vrijeme Drugog svjetskog rata vojska koja je držala ovaj prostor nikad ga nije izgubila. Nikad. Armija je uspjela ono što nikad jeste, nije uspjela. Mi smo uspjeli da
zauzmemo taj žuč, da zauzmemo evo i ove prostore, kažem, ti ljudi koji se bave tom statistikom kažu da je 80 kvadratnih kilometara, 13-14 kilometara od Buča potoka do ovoga mjesta gdje se sada nalazi Krila slobode. Ja mislim da je to jedan uspjeh koji je Armija Republike Bosne i Hercegovine napravila, a bogme eto imamo i državu i nismo se uzalud borili. Ja poručujem svojim borcima da se nismo uzalud borili, da imamo iza sebe i da imamo šta pokazati mlađim naraštajima i da sad kroz škole pokušamo dati do znanja toj djeci šta je bila Armija Republike Bosne i Hercegovine sa našim predsjednikom Alijom Izetbegovićem. Zona odgovornosti mog bataljona je bila od doma. Prvo 8.6. smo mi zauzeli dom i tu smo formirali naše linije. U kasnijim događanjima koje smo imali mi napredovanje naše druge viteške, ja sam imao zadatak od doma prema ovoj dolini i prema deponi smeća. Što znači selo Zabriđe, Smiljeviće, Mijatovića Kosa, Viz i pola ovoga dijela Golog brda. To je bila zona odgovornosti prvog bataljona. Ja sam imao 34 rova gdje sam branio tu zonu odgovornosti sa 34 rova koju su posjedali borci prvog bataljona. Kada je po vama bilo najteže na žuči? Da li je to taj juni 93. kad je trebalo održati linije, kad je i poginuo i komandant Zajko? Kad su bile najteže borbe? Na žuči je bilo uvijek teško. Ali, evo, nama je koban taj juni 93. godine. Komanda naše brigade je odlučila da eksploatiše ono što smo mi već imali, da izvršimo prodor prema ovim prostorima. Komandant, rahmetli naš Zajko Safet, je imao dobru viziju, dobar trenutak i dobru odluku. Kad je naredio da se, svi smo mi bili željni da idemo što dalje, jer odavde su nas granatirali. Mi u Buča potoku nismo mogli izaći patovima, pamovima, minobacačima, haubicama. I komandant je odlučio da rastereti taj dio, da bi narod mogao hodati i normalno živjeti, koliko je to normalno u ratu, ali da može čovjek izaći iz svoje kuće, jer mi nismo mogli izaći iz kuća. I on je odlučio tako da smo mi 12.6. zauzeli Mijatovića Kosu. Do 17.6. smo branili i spremali se za dalje napad, ali eto, taj juni nam je bio koban, pogide nam zamjenik komandanta Safet Isović. 17. nam pogide naš komandant Safet Zajko, a 24.6. pogide komandant prvog bataljona Muzafer Mešić i komandir 4. Sudo Vražavac. I to nam je unijelo. U jednom trenutku smo imali, unijelo nam je nemir, tako da smo mi stagnirali jedan određeni period i opet smo se povratili dok smo konsolidovali redove, dok smo se prebrali, rasporedili i mi smo i dalje bili jaka druga viteška. Mislim da smo i samim nazivom, da smo dobili naziv druga viteška, da smo to stvarno i ostvarili i da smo imali dobre rezultate. Mi iz druge viteške motorizovane brigade upravo po kalendaru, znači 12.6. obilježavamo godišnjicu oslobađanja Mijatovića Kose i pogibije u Zlatnog Ljiljana zamjenika komandanta druge viteške motorizovane brigade Isović Safeta. To je znači povod. Mi u udruženju druga viteška, znači 12.6. obilježit ćemo na jedan dostojanstven način, znači godišnjicu oslobađanja Mijatovića Kose i pogibiju Safeta Isovića, koji je bio zamjenik komandanta druge viteške motorizovane brigade, jedan od planera i direktnih učesnika u borbenim dejstvima 12.6.1993. koji je, eto, nažalost, u tim direktnim borbenim dejstvima izgubio život za odbranu Bosne i Hercegovine. Glavni, znači, udar tog 12.6. imala je izviđačko-diverzantska četa koja se malo prije toga formirala i dobila naziv Laka pješadijska četa na čelu koje sam ja bio, a uglavnom su je činili borci sastava, znači svih bataljona druge viteške motorizovane brigade. Uglavnom su to bili mladi,
mladi borci u to vrijeme 20-godišnjaci koji su trebali da budu udarna pesa druge viteške motorizovane brigade, a tog 12.6. znači zajedno sa izviđačko-dežanskom četom na glavnom pravcu napada bio je i drugi motorizovani bataljon na čelu koga je bio komandant Sača, dakle koji je imao pravac napada Zavrća. Ja sam evo napomenuo, negdje je četa formirana 30. maja ili tako nešto, znači 12. između 12, ne znam tačan datum, oko 15 dana prije 12.6. i mi smo znači dobili zadatak komandi brigade da se radi na pripremama znači oslobađanja Mijatovića, ko se izabrđa. Uglavnom bili smo na pomoćnom pravcu napada prvog korpusa, glavni pravac napada izvodila je prva slavna koja nažalost tog 12.6. nije ispunila svoj zadatak, nije uspjela da ovlada perijom, a druga viteška motorizovana brigada na pomoćnom pravcu, znači oslobodila Mijatovića Kosu i faktički došli do momče Krajišnika kuće u selu Zabrđe, faktički i selo Zabrđe znači bilo pred padom. Nažalost, eto, desilo se to što se desilo da je upravo u jeku tih borbenih dejstava poginuo Safet Isović, znači evo mjesto gdje se mi nalazimo, nije tačna lokacija, ali tu je znači 10-20 metara i odavde on je znači u direktnim borbenim dejstvima poginuo. Treba napomenuti da je on zajedno sa svim, evo kasnije će pričati moj kolega i komandant u to vrijeme drugog motorizovanog bataljona, da je kompletna brigada zajedno sa štabom, znači svi bataljoni, svi komandanti druge viteške motorizovane brigade imali su zadatak u toj operaciji i mi smo znači zajedničkim snagama pripremali to 15 dana i nanijeli ovdje neprijatelj, znači 12.6. u jednoj munjevitoj izvedenoj dobro isplaniranoj akciji. U neko vrijeme u koje smo mi napali negdje u 17 sati nije to bilo, nije se to prije praktikovalo da se napada, mi smo se tada odlučili da bude to kao faktor iznenađenja, da mi znači za vrijeme vidnog dana uspijemo to ovladati, da neprijatelj nema znači vremena da se konsoliduje, da se odbrani i da mi u toku noći da se pripremimo i da nastavimo dalje borbena dejstva i da ugrozimo i presječemo komunikaciju Vogošća i Liđa, što bi u to vrijeme za neprijatelja bilo pogubno. Faktički cijela ta njihova linija opskrbe i linija snabdijevanja došla bi u opasnost i sve da smo mi uspjeli u to vrijeme i da nije bilo pogibije zamjenika komandanta druge viteške motorizovane brigade Isović sa Safeta, da nije bilo ti nepredviđeni okolnosti kad smo mi ušli u tu noć, puno je nas ranjeno, između ostalog ja sam ranjen. Brigada u potpunosti izvršila svoj zadatak, međutim eto poginuli su znači ti momci u izvježničko-diverzantskoj čet, poginuo je Amir Šabanović, poginuo je još jedan dečko koji je pridodat iz protivoklopne jedinice i sastava brigade. Ja sam tačno ranjen gdje sada ićemo sada gdje je poginuo naš legendarni komandant heroja Slobodilačkog rata Zlatni Ljan, brigadni general Safet Zajko, znači malo iznad mjesta pogibije, mi smo došli faktički tu i mi smo imali jedan tu topomin, zvali smo ga Moa Zna iz 3. motorizovanog bataljona Tri Hrasta koji je non stop dejstvovao po Sokolju. Mi smo faktički njemu došli za leđa, žao mi je što u tom momentu i to nismo uzeli. Znači sve je uzrok druge jedinice, jer mi faktički nismo mogli da idemo, ali smo zavisili od susjednih jedinica, mi da smo išli dalje, mi smo dolazili u situaciju da dođemo do poluokruženja, da budemo okruženi, nismo mogli dalje dejstvovati sami. Mi smo negdje tu, negdje u 9:30 sam ja ranjen, otkrili se naši položaj, znate kad je noć, kad se puca, vidi se vatra iz naoružanja, mi smo bili locirani. Meni se čini da u to vrijeme bila neka praga iz Zabrđa, ona je nas gore visoko pokosila gore iznad glava. Nažalost, eto ja sam ranjen tu, ali nije to bilo presudno da mi ne nastavimo borbena dejstva. Druga viteška motorizovana brigada je bila brigada koja je non stop težila sa svojim komandantima i sastav druga viteške brigade i borcima da ide dalje. Intencija je bila non stop deblokada grada Sarajeva i da mi sa napadom znači stvaramo sebi najbolje uslove za odbranu. Pored spomene obilježe, znači Safetu Isoviću, ovdje je ujedno spomene obilježe našem drugom zamjeniku koji je njega naslijedio, znači Salke Muraspeću, također Zlatnom Ljenu i zamjenu komandanta druge viteške motorizovane brigade koji je nažalost neki mjesec dana iza njega evo ovdje u rejonu Zabrđa položio svoj mladi život u odbrani Bosne i Hercegovine.
Mi smo 12. juna, kako je Sado malo prije govorio, na mjestu pogibije Isovića. Mi smo se 12. juna napali Mijatovića Kosovi. Da se ne ponavljao, za 20 minuta mi smo tu Mijatovića Kosovu uzeli. Na glavnom pravcu tog napada je bila laka pješadinska četa. Na pomoćnom pravcu napada je bio drugi bataljon koji sam ja komandovao. I mi smo na pomoćnom pravcu dozgovali sa Sokolja, sa jednom četom taj dan napadali. I moram još ovo napomenuti da ne bih zaboravio. Ja sam na glavnom pravcu i imao jedan vod iz druge čete koju je komandovao Muaz Poturak, a taj vod je vodio rahmetli Ibro Muhotić, koji je poginuo ujutru 13. juna. Baš je ovdje na jedno 50 metara gore Visočije. Sama ideja, ja ću samo kratko u dvije rečenice, sama ideja o da mi napademo i da oslobodimo Mijatovića Kosovu je bila negdje na polovinom juna 1993. godine, ne, polovinom aprila. Došao je komandant prvog korpusa Vajtka Nevelić u obilazak linije na Sokolju i obilasku naš komandant Safet Zajko Rahmetli, ja, i mi smo njemu odozgo sa Sokolja pokazivali ove topomire i kaže Krevelić, bilo bi dobro, Zajko, ako bi mogli ovo Mijatovića Kosovo da uzmete. Jer vidite vi gdje su njihovi položaji bili. Naša linija 3. bataljona i 2. bataljona, mi faktički bilo je sigurno 30-40% rova koje mi nismo mogli u toku dana posjesti ni jedinice iz 3. bataljona, ni iz 2. bataljona. Nego smo u toku noći, evo pogledajte, ovdje je PAM na ovom mjestu gdje se nalazimo, ovdje je PAM bio. I mi kad smo ovo oslobodili, našli smo ovdje preko 2-3 hiljade onih čahura koje su tu ostale. Znači ideja je nastala tada i već kasnije Safet Zajko Rahmetli Isović, to na štabu, iznijeli, krenulo se u pripremama. O pripremama informiraju lake četi, to je Sadović prenio. I sve je pripremljeno da bi mi u podnevnim satima, oko 5 sati krenuli i za 20 minuta oslobodili kompletnu Mijatovića Kosu. Laka četna, ono kako je Sado malo prije rekao, Dozgoj i Smiljevića. Prva četa moja, četvrta četa koja je napala ovdje. I mi smo se spojili sa lakom četom, evo baš na ovo mjesto. Ja sam pet jurišnjih grupa formirao i u toku noći sam ja njih 11. na 12. prebacio tu u Bjelice, ovaj se dio zove Bjelice, tako da je kad je krenuo napad taj negdje oko 17:15 u popodnevnim satima, mi smo krenuli na ovaj napad i eto kažem vam da je to za 20 minuta uzeto. Sado je malo prije rekao da su oni imali dvojicu poginuli gore na Mijatovića Kosi. Ja sam imao ovdje u Zabrđu poginulog odmah na samom početku našeg napada ovdje na Lontoše, na ovo selo ispod nas. Imao poginulog jednog i to je taj Zulfo Dizdarević Alavo Rametre koji je taj dan poginuo za oslobađanje Mijatovića Kosi. Mi smo došli ovdje, učestvovao je tu i naš prvi bataljon, evo sjedi tu komandant Hećo. Oni su sa Visa imali zadatak da kad prva slavna ovlada se Perivojima i s njihovi zadatak kad ostvare, da oni forsiraju taj napad i da se uveže sa snagama 2. bataljona i 1. bataljon. Što je kasnije i urađeno, tu noć je posjeo 1. bataljon i mi smo negdje imali spoj 1. bataljon i 2. negdje na polovini ovdje Mijatovića Kosi. Imali smo problem veliki jer u toku noći nismo mogli da se utvrdimo kako smo trebali. Imali smo i bataljon naš inženjerijski i naša vojska iz 1. i 2. bataljona, jedinice iz 3. bataljona, znači nema vojnika u 2. viteškoj koji nije dao učešće za oslobađanje ove Mijatovića Kosi. To mi ne treba da zaboravimo. I kad god se priča o ovome, znači ne treba
nikoga izbaciti. Kompletno druga viteška je ostvarila ovaj cilj. Mi smo imali inženjerijski bataljon koji su stvarno, treba im odati počast za sve što su ljudi radili. Oni su došli tu kompletno, taj inženjerijski bataljon, ali nismo uspjeli. Mi smo imali sa ovoga mjesta odavde do spoja na Visu. Mi smo imali preko 30 rovova i trebalo je iskopati ti 30 rovova i povezati sve sa saobraćajnicom koja je bila duboka 2 metra ovdje. Znači, ujutru kad je prvo sunce ono granulo, krenula je kanonada, nema odakle, nije pucalo po nama. Najviše je odozgo Krivoglavci, Paljevo, haubice, tenkovi, ali po meni, tvrdim odgovorno, nama je najviše zla nanijela Praga koja je bila smještena u fabrici ovog hljeba u Sprindu. Ona je ovo sve ošišala ovdje, vi ovdje niste imali, ovaj šuma bila još veća te 90. godine, 93. godine. Ovdje faktički nije žbuna bilo, nije ga ostalo. Mi smo uspjeli da se utvrdimo, ali imali smo, nažalost, taj sutradan, imali smo gubitaka i prvi, i u stvari i prvi, jeste, i drugi bataljon, ali mi smo se kasnije uspjeli dobro utvrditi ovdje rovove, saobraćajnice, takozvane vučije jame, i te vučije jame su nas najviše spasile. Samo ću dvije rečenice. Najveća ofanziva na nas je bila 93. decembar, 94. januar, znači na 13. januar njih je iz ovog dijela Momčilo Krajišnik je sokolio i da mora biti srpska zastava na Visu. Znači preko ozvučenja, on je sokolio da mora biti. Kompletno linija je poravnata. Ljudi, kad to stane kanonada, kad krene pešadijski napad, ljudi isto i vuči jama, izlaze i ulaze u borbu četnicima. Znači, ta ofanziva, mjesec dana je to trajalo. Znači, svaki dan je tu padalo između 2.000 i 3.000 granata. Zamislite vi kad on kompletno saobraćajnicu koja je duboka 2 metra, on ju zatrpa ako da to nikad nije prekopao. Mi to opet u toku noći uspijemo da dovedemo u stanje koje nam treba. Isto, znači mjesec dana, 30 dana, svaki dan ista kanonada. Druga motorizovana brigada u samoj zoni odgovornosti gdje se sada nalazi, ona je tu istvorena. Ona je tu istvorena i na samim tim terenima imala je dosta uspjeha i to su najveći uspjeh na samom tom terenu. Linija se drži, brani i nema šansi da neprijatelj prođe. Pa nema šanse, kakve šanse, mi ne razmišljamo da se branimo, čekamo da taj grad odblokiramo što prije i da idemo naprijed. Vidjet ćete to na samom terenu sa borcima našim, koja su to razmišljanja, koji je moral i šta oni sami misle. Ja sam to jutro, onaj 17. se čuo sa rahmetnim komandantom, negde oko 8 sati ujutro. Pita kako je stanje na terenu i planira kad je dolazim ja gore na Sokolje, pa ćemo kad je otići da obiđemo malo gore liniju. Treći bataljon, pa ćemo sa komandantom trećeg bataljona obići i da se vratimo gore na prvi bataljon, gore kod Heća i da obiđemo kompletnu liniju. Pa nije od tog razgovora prošlo možda na 20 minuta, a mene je ponovo zove, kad je seo, planiraj to kad je popodne negde, došla mi je delegacija iz više kuće, mora na teren. I taj dan je relativno miran bio. I na jednom je samo počelo granatiranje kompletno naselju Sokolja i meni u komandu dolazi Džindo Mehmedi, on je bio tada u štabu operativac brigade, i Salem Spahić, pomoćnik za obavještajne poslove. I došli, šta ima, kakve je stanje, zašto ste vi došli? Pa kaj da vidimo kakvo je stanje. Šta se desilo? Ja sam po njima vidio da se nešto desilo. Kaže, poginuo Zajko na Mijatovićem poslu. On je tu, znači, bio, jer sam ja naredio ovim svojim, ovo je moja zona odgovornosti bilo, da kopaju odavde saobraćajnicu. Mi smo faktički, evo, dole su tri hrasta, mi smo ovako faktički, koji na dlanu imali tri hrasta. Jer da se sklonimo samo sa ove pozicije. I on je tu u obilasku sa ovim Džambasević, Rahmetli, Alijom Ismetom i ko je još bio. Ibro Drvišev, činim se da je Ibro bio, i kako su gledali iz tog rova,
pogođen je u desnu obrvu i na licu mjesta je ovaj poginuo. Nije granata, nego metak. Vjerojatno je snajper njega odatle od nekog rova. Pretpostavljamo da je to sa tri hrasta. Ne možemo biti sigurni, ali pretpostavljamo da je sa tri hrasta, jer nije imao odakle ovaj da bude pogođen. Zauzimanje Mijatovića Kose. E, sada nastaje odbrana te Mijatovića Kose. Čuli ste koliko smo mi napora uložili i koliko smo žrtava već imali. Zauzimanjem te Mijatovića Kose sada je na nama bila da mi poslije pogibije rahmetli Safeta Isovića, poslije pogibije našeg rahmetli Safeta Zajke, ne potonemo i ne dozvolimo neprijatelju da se vrati na svoje položaje. Komanda druge viteške zajedno sa komandantima bataljona, mi smo imali danonoćne sastanke. Kako dalje i šta dalje raditi, pošto smo u tom vremenu bili malo potrešeni izgubljenjem baš glave i mozga naše brigade. Tako da smo mi imali nijet odbraniti Mijatovića Kosu, što smo i učinili, i nastojeći dalje da vršimo borbena dejstva, odnosno da provociramo neprijateljske snage, vezujemo ih za nas da ne bi mogli dalje napredovati. Mi smo na Mijatovića Kosi svakodnevno imali neprijateljske napade i neprijateljsko granatiranje. Svi ovi moji kolege su rekli da su oni granatirali sa svih strana. Do tada nismo imali granatiranje sa Trebevića. Već ti period počinju granatirati i sa stadiona Grbavica, gdje je bila, kažu, neka haubica, i sa Trebevića su gađali i tenkovima i haubicama, tako da smo sad imali obostrano granatiranje. Sad nisi bio siguran da te neće granatirati sa ove istočne strane, a dosta smo imali granatiranje sa drugih strana i to nam je bilo sasvim normalno. Tog perioda mi smo stvarno svaki dan imali kanonadu po 2-3 hiljade granata koje su padale. Sejo je govorio da smo mi imali oko 50 rovova od slavne brigade do baš ovdje do mjesta pogibija našeg komandanta, i ja sam držao 34 rovova, a dalje je nastavljao drugi bataljon Sejoča Draklija sa svojim bataljonom. I tako da smo mi svakodnevno imali obnavljanje tih tranšeja, kopanje vući jama, rovove pojačavali sa trećim stepenom, to kamen, tvrdo, mehko, tako da te granate ublažava udar. I imali smo te vučje jame koje su nam u tom vremenu spašavale živote. Svaki rov gdje su boravili vojnici, gdje su bili spremni za borbu, morali su imati 4-5 tih vučje jama kako bi oni u slučaju granatiranja dvojice, jedan je uvijek morao ostajati da bi pratio, a ostali su se mogli sklonuti da ne bi drito i granata pogodila. Tako da smo mi eto odeljevali, i šta se događa 23. smo mi pomjerili liniju na prednji nagib ove Mijatovića strane. Šta je tu poenta? Bili smo dominantni. Njihovi rovovi su bili ispod nas, a naši rovovi su bili, i mi smo sad tu dominantni, on ne može izaći iz rova, iako su ti rovovi bili ni 50 metara jedan od drugog, njihovi i naši. Mi smo tada 23. završili 6 rovova. Tog dana pokrili i noću smo ih čuvali. Sutri dan smo imali da završimo jedan rov, da ga inženjerci pokrije, i nisu uspjeli zbog raznih granatiranja i dejstvovanja neprijateljskih snaga prema našim inženjercima. Tog jutra ja sam u ranim jutarnjim satima naredio da se taj dan mora završiti, taj rov pokriti, i da se moraju vojnici uvesti u njega, jer dolazi, ostala nam šuplja linija. Nakon jedno, dva, tri sata posle toga, dolazi meni jedan izviđač i kaže: komandante, vidio sam čovjeka sa crvenom kapom. Pa daj bolan. A mi smo imali sijač. Naš bataljon je imao sijač smrti.
u nekim drugim okolnostima ćemo nekad objasniti kako smo došli do njega. Pa rekao, hajde, oni ispucaju po 10-15 metaka svaki dan, ali ja sam strikno bio naredio da se ne smije metak ispaliti iz sijača smrti, jer nismo imali dovoljno. Tako da smo te metke to čuvali, pošto znamo da šta je taj sijač smrti, da je on stvarno sijač smrti. Gledajući u tom svim pogledima, ja sam to malo olako shvatio. Taj što mi je momak rekao da je vidio čovjeka, najvjerovatnije se radilo o njihovim izviđačima crvene beretke. Kasnije smo mi saznali da su ti specijalci, niški specijalci bili na Orahovom brijegu i da su imali zonu odgovornosti i druge viteške brigade tamo gdje sam ja rekao. Hajde, gledajući u tome, aj ja razmišljam, možda je rekao, ispalili su te metke pa da ih opravdaju. Hajde, ja sam tako to shvatio. I dolazi naređenje iz komandne brigade da mi zaposjedemo te rovove i mi vršimo zaposjedanje rovova. Tu se dolazi iz štaba brigade, su četvorca, petorca bili. Ja kao komandant mog bataljona, Marko Miličić, komandant četvrtog bataljona, zamjenik Sjeća, dakle, Salko, Pločo, tako danas je bilo. 20 oficira visokog ranga, ne mislim visokog ranga, već komandne dužnosti. I mi zaposjedamo te rove i objašnjavamo ljudima kako će dejstvovati. Sad, pošto se mijenja zona, moraš mu objasniti kako će dejstvovati, šta će pratiti, kako će reagovati i tako dalje. I mi dolazimo na taj rov, šesti koji sam, ili sedmi. Sjedam, odnosno prilazimo rovu i ja govorim, inženjerci su pogrešno bili iskopali ulaz sa desne strane, odnosno sa mjesta odakle četnik mora dejstvati. I ja kažem, ne može to tako, morate s ove, i potvrđuje taj Omerović koji je bio operativac u brigadi i kaže, u pravu je komandant, ulaz mora biti s ove strane, mora se to uvezati tranšejama i ljudi to radi. Dok su se mi to dogovarali, taj čovjek sa crvenom kapom dolazi, prilazi nam, ne vidimo mi to, i vrši pucanje po nama. U prvom mahu, prvom rafalu, kratki rafal, pogodio je Rahmetli Mešić Muzafera i pogodio je Vražalcu Derviša, sudu, komandira prve čete. To je njegova zona odgovornosti. U drugom rafalu pogađa mene, presjeca me preko nogu i ranjava operativca brigade Šljivnjak Seju. Sejo je te ranjen u ruku i tako da je. I mi smo svi popadali, odnosno svi nas je oborio. Gledajući ja situaciju, našli smo se u situaciji da ne znaš ni šta se dogodilo, ni kako, ni kud. Sad razmišljam da nisu moji vojnici došli od ozgo, pa nisu znali da smo mi tu i tako dalje. U tom trenutku taj čovjek sa crvenom, pogledam ja ta crvena kapa, vraća mi se film unazad, taj vojnik što mi je govorio da je vidio tog čovjeka, najvjerovatnije se radi o izviđaču. Njemu je naša sreća, moja sreća i ovom Šljivnjaku, je da smo mi, da mu je ostao okvir u zadnjem položaju. Ispucao je sve metke, zatvorio mu se zatvarač i on nema vremena da popravi, jer ja dolazim do naoružanja. Imamo mi naoružanje, ja i moj kolega. Tako da smo mi u tom trenutku bili u veoma teškom stanju, nismo znali šta nas je zadeslo i kud dalje. I mi pokušavamo, on je samo 20 metara niže otišao dole i nestao. Ja sam pokušao da se spasim. Prišao sam i sudi i Muzaferu i pipnuo ga. Muzafer je bio pogođen ovako u prsa. Tako da mu je, usta su mu bila poplavila, krv i tako dalje. Tako i gospodin Derviš. Ja sam se pokušao izvući. Seo je ustao, pošto nije bio ranjen u noge i on je ranjen u ruku. Ustao je, uzeo ovako, ko da ga sad gledam, uzeo ruku i otišao prema našim linijama. Ja sam pokušavao da se izvuče, mene je presjekao sijač. Ja sam imao 10 pogodaka njegovi, 6 u jednu, 4 u drugu nogu. Tako da smo, ja sam se pokušao izvlačiti, izvukli se. Najvjerovatnije su ti neprijateljski vojnici došli do naših tih kolega, uzeli i odveli tamo na svoju stranu. Radi se o pogibi komandanta prvog bataljona Mešić Muzafera i komandira prve čete Sudi Derviša Vražalca. To nikad neću zaboraviti, to je situacija u kojoj nikad u životu nisam bio u goroj situaciji. Bespomoćan, da ne možeš pomoći svojim drugovima, iako sam ja bio ranjen.
ja ću pričati iz mog ugla kako sam ih ja upoznao, doživio i kakav je izgledao ratni put 92. 93. do polaganja njihovog života. Evo danas smo pomenuli svu trojicu. Ovih dana u sklopu manifestacije Novogradski dani zaokružit ćemo sa časnom akademijom, ako Bog da, 17. a poslije toga ćemo proučiti Mevlu, Cafitu Zajki, Cafitu Hadžiću u mjestu rođenja rejon Rudo. Ko je bio Cafit Zajko? Već 91. kad većina Sarajlija nije bila svjesna niti je vjerovala da može doći do ratnih dejstava u gradu Sarajevu, s obzirom na strukturu stanovništva i način života, izmiješanosti i tako dalje, i osjećanja i empatije prema bivšoj državi Jugoslaviji, pogotovo ističem Bosnu i Hercegovinu. Već 91. godine Cafit Zajko je bio neprimjećena osoba, neviđena gromada od čovjeka, miran, tih, povučen, nenametljiv, uporan, istrajan, odlučan. Nije se dao primijetiti njegov interes za nečim. Tako je početkom rata djelovao. Nije bio čovjek da okupi ljude pa da im priča o ratu i ratnim dešavanjima. Niti je bio čovjek da se hvali i da nekog ubjeđuje šta treba i šta se mora. Bio je šutljiv, sa par ljudi oko sebe, pokazivao se i dokazivao samo djelima. Već je 91. godine dio ljudi, prije svega Patriotska liga, pa ono jezgro teritorijalne odbrane, patriote MUP-a i tako dalje, ljudi koji su dalje vidjeli već grad Sarajevo pod opsadom, da ne idem sad dalje šta se dešava sa istočnom Bosnom i tako dalje. Znači, sve je vidio, dao je sebe u organizaciju i ličnim dijelom pokazivao šta treba raditi. Takav čovjek ne zaslužuje podršku pričom, nego dobija ljude uz nas. Tako Cafit Zajko formira jezgro patriota. Pa Armija Republike Bosne i Hercegovine je nastala iz mahala ulica, od jezgra, kao što rekao, Patriotske Rige, teritorijalne odbrane MUP-a. Druga motorizovana brigada, to jest prvo je bila 15. brigada, formirana je na teritorijalnom principu, a popunjavale su je snage iz rejona Buča potoka, Boljakova potoka, Briješća i Sokolja. Tim svojim isticanjem, radom i zalaganjem Cafit Zajko, znači sam se nudi javnosti, svojim pomoćnicima, svojim kolegama da bude postavljen na mjesto komandanta. Dozvolite mi, sad se vraćamo na one njegove osobine koje sam malo prije naveo. Evo, mi ćemo za par dana opština Novi Grad i udruženje Druge viteške obilježiti prvu bitku, prvu operaciju koja se desila 92. 8. juna, što tada u odnosu na raspored snaga, na položaj agresora, na sredstva sa kojima je agresor raspolagao, pogotovo sa zlom namjerom, nikad za nikad zdrav razum nije mogao povjerovati da snage iz opkoljenog Sarajeva mogu nešto učiniti. Desio se 8. juni. Patriote pokazuju odanost, izuzetan kapital morala, ni blizu naoružani no što je bio agresor oko Sarajeva. Faktički svaka operacija do Daytona i Sarajeva bila je operacija proboj iz obruća. Nikad nisu ugrožene linije oko Sarajeva koje su danonoćno granatirale. Te patriote skupljaju snagu, skupljaju moć, daju sebe. Cafit Zajko, Cafit Isović, Salko Muraspajić i mnogi drugi. Ja slobodno mogu da kažem, nisu živjeli svoje živote. Apsolutno.
oni su od organizacije, od početka agresije, dali sebe kako gradu, tako državi Bosni i Hercegovini. Evo, napravit ćemo rekapitulaciju. Poslije 8. juna, agresor sve čini da vrati izgubljeno, jer se radilo o terenu u podnožju Golog brda, radilo se o lokaciji koju je agresor pokrivao, sa koje je bio dominantan na kompletnom ratištu grada Sarajeva. Ko ima tu lokaciju, ima grad, plus opkoljen grad. Vidite te smjelosti, upornosti i kapitala morala. Naselje heroja Sokolje iza mene faktički se nalazilo u čeljustima agresora. Agresor na Šiljević brdu gdje smo bili, agresor u Bačićima danas gdje je kružni tok, a vidite gdje je Sokolje. Da vam ne govorimo o sredstvima kasarne, koliko su naoružane i kakve su namjere. Imali smo priliku da to vidimo na kraju krajeva šta se dešava u Ahatovićima, u Sokolini, na Ranovači. Znači, sve živo, ružno je reći, potući nejač, dovesti u silose, izživljavati se itd. itd. Ne uspijeva agresor povratiti izgubljeno na pravcu Žuća. 1. decembra ide na Soluciju. Malte ne misleći da će jednostavno posjesti naselje heroja Sokolje s glavnim snagama preko kasarne Rajlovac i preko Neđarića spojiti se sa svojim snagama, a sa pomoćnim snagama izaći na Briješće brdo kod džamije na Švabino brdo i faktički spriječiti dotur naših snaga prema posjednutoj teritoriji i prema Žuću. Safetova upornost sa svojim štabom, sa komandantima bataljona, sa komandama, 1. decembra brani Sokolje po svaku cijenu. Vraća agresora, zadržava linije na pravcu Žuća. Molim vas, samo za 4 dana, vidite smjelosti, bez naoružanja, bez opreme, bez logisticiranja, opkoljen grad, od boraca, porodice iza leđa. Za 3 dana Safet formira snage, priprema operaciju da napada Vis. 5. ujutru rano napadamo Vis. 6. 7. ne uspijevamo. 8. briljantno uzimamo Vis, znači 5. dan od odbrane Sokolja i od odbrane pravca na Žuč. Zadržavamo Vis. Decembar gori, januar gori, 1. bataljon, 2. bataljon koji sa Stupskog brda dolazi u ovaj rejon, znači na čelu sa Hečom, Esadom i Sejom Čardaklijom, odolijevaju svim napadima. Safetova upornost i odlučnost, zašto sam rekao da su dali sebe, gradu i državi. Poziva komandante bataljona 3. i 4. u hodu. Planira ponovo proboj iz obruča 27. januara napad na depo. Faktički, s pridodatim snagama, elitnim jedinicama 2. viteške, 27. januara uzimamo depo. U tim borbama, istog dana, agresor napada Sokolje ponovo da ugrozi naše snage na ovim prostorima. Predveće izvlačimo svoje snage iz depoa, vraćamo Sokolje. Sve gori na ovim prostorima sjeverozapadne kapije grada Sarajeva, sve gori. Vraća se Sokolje 27. januara, mart-april. Vršimo odbranu dostignutih naših linija. Agresor sve svoje snage koje je imao, najelitnije, najzločastije jedinice, dovodi 18. marta. I ponovo napada Sokolje sa svih strana kako bi ojačao svoje linije i povratio dostignuti teren da stvori preduslov za dalju blokadu grada. 18. marta ponovo Safe Zajko brani Sokolje sa svojim komandantima, sa svojim jedinicama. Nema odbora u ovoj zoni odgovornosti, zemlja, nebo gori. 2. viteška zaustavlja vreli čelik, kako reče moj kolega, ovo smo zvali Hirošimu, sa svih strana. 18. ponovo branimo Sokolje.
ponovo Safe Zajko sa svojim komandantima, svojim štabom iznosi pobjedu. Znao sam ga često čuti sa isturenog komandnog mjesta na sredstvima veze. Bili smo i Oluci, i Obrazi, i Jene, Rambovi. I sad Zabrđom se ne može hodati, pogotovo u tišini u predvečernjim ili kasnim satima, da se ne čuje njegov glas. Rambovi, Jena, 1, 2, 3, 4. Džeste, čuvajte ljude. U najodsudnijim bitkama znao je reći: ljude pod zemlju, čekamo meso, sluša vas grad. Nema odstupanja, ovdje je bila odsudna obrana. Padnu svi životi ako treba, da se puca sve što imate. Agresor ne smije posjesti naselje heroja Sokolje. Ako posjedne naselje heroja Sokolje, posješće nam i Golo brdo. A vidite, s druge strane, već 18. mi odbranili Sokolje. Naše snage u podnožju Golog brda, naše snage zauzele Vis. Mi faktički, jedino nam je sporna bila Mijatović strana, da se deblokira grad, da dovedemo sebe u položaj da deblokiramo grad. I za kratko vrijeme, mart, april, Safe Zajko sa štabom sjeda, sa svojim zamjenicima, planira opet proboj iz obruča na ovom pravcu. 12. juna, sve su to kratki periodi, briljantno se posjeda i Mijatović strana. Faktički, mi smo bili pred blokadom grada Sarajeva. Ja to sa svim vojnim stratezima mogu da branim u odnosu na taktičke položaje sa kojim smo krenuli. I sad se ponovo vraćam na onaj kapital morala, na onu moju izjavu da su dali sebe, da nisu živjeli svoje živote, već su dali živote gradu Sarajevu i državi Bosni i Hercegovini. Nažalost, juni mjesec 93. koja je inače najteža bila ratna godina, Safe Zajko, Safe Tisović, Salko Muraspajić. 17. isti dan komandir čete Salko Dautović na Sokolju. 24. isti mjesec komandant bataljona Mešić Muzafer, komandir čete Mulaz, Sudov Ražalica. Prije toga 14. komandir čete Herak, Mijatović strana. Prije toga 12. zamjenik komandanta Tigar Sažući na Mijatović strani. Poslije 30 dana zamjenik komandanta Salko Muraspajić u podnožju Mijatović strane. I nije čudo, naša pjesma, da je baš nastala, nažalost, na istini i na historiji. Ostali su na vječnoj straži na Mijatović strani, evo danas gdje se mi nalazimo, da opominju šta se sve dalo, zašto se dalo, kome se dalo. Ja se osjećam obaveznim da ovo pričam sa mojim saborcima. Hvala dragom Allahu, pa nas je preostalo i živih da možemo da pričamo istinu. Oni su zasigurno ostali na vječnoj straži na Mijatović strani, da opominju šta znači za nas i koje je bogatstvo naš grad i naša država Bosna i Hercegovina sa svojim narodima i svojom prepoznatljivom kulturom u svijetu. I nadam se da će živjeti još 1000 godina. Moji su roditelji živjeli u Pljevljima i saznao sam negdje 93. godine, negdje u septembru mjesecu, da su umrli u 7 dana i babom i majka. Nisu mi htjeli javiti ni brat ni sestra da se ne bi skirovali. Skiro bi se ja i posle 15 godina da saznao ista situacija. Nema vage koja to može izvagati, onaj da li mi je bilo teže tada ili kad je Zajko poginuo. Jer mi smo od 91. se upoznali, tražili su onaj u opštini naš rezervni oficire koji smo bili,
na jedan sastanak. Tada sam ga upoznao, pošto smo oba dvica živjeli u Buljakovom potoku. I stvarno, imali smo takvu saradnju. Ne može majka jedna sve roditi, ali malo je reći da smo bili ko braća. U stvari, svi i oficiri i komandni kadar i vojnici, on je sve znao stanje svakoga u drugoj viteškoj brigadi. I nije mu bilo teško ništa uraditi. Danima, noćima on nije spavao. Samo još da kažem i s tim ću da završim. On dođe u obilazak meni na Sokolje i hoće na liniju. Ujutru meni kaže dežurni oficir kada je bio komandant. Pa kaže, što me nije zvao? Pa kaže, nije ti da te budi. Eto, takav je to ljudi ne bio. Hrabri borci sa Žuči, hvala vam za sve što ste uradili za ovaj grad. Iza nas su krila slobode. Ona će zauvijek svjedočiti o vašoj herojskoj borbi.